رمضان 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 يا حبيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Neizmjerno se zahvaljujemo Allahu Đelešanu, gospodaru svih svjetova, učimo salavati i selame na Muhammeda alejhi salatu vesselam, na časnu porodicu njegove i ashabe vrle. Govorit ćemo o sadakatul fitr. Allah Đelešanuhu nam je propisao sadakatul fitr u mjesecu Ramazanu, to je posebno materijalno izdavajanje koje ima duhovnu komponentu. Dakle, vjernik nekad pogriješi u govoru nekim djelovanjima i zbog toga je propisan sadakatul fitr da očisti naš post od grijehova i od pogreški. Postavlja se pitanje kome slijedi, kome treba dati sadakatul fitr, koje su to kategorije i tako dalje. U suri At-Taubi u 60. ajetu uzvišeni Allah Dželešanu kaže: "Inama sadakatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha وَالْمُؤَلَّفَةِ قُلُوبُهُمْ وَفِي الرِّقَابِ وَالْغَارِمِينَ وَفِي سَبِيلِ اللَّهِ وَابْنِ السَّبِيلِ فَرِيضَةً مِنَ اللَّهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ". Zekat pripada siromašnima, nevoljnicima, onima koji ga sakupljaju, onima čija srca treba pridobiti za otkup iz ropstva, prezaduženima, usvrhena Allahovom putu i putnicima, namjernicima. Tako je Allah Đelešanu odredio, Allah Đelešanuhu doista sve zna i mudar je. Dakle, ovaj ajet govori o tih 8 kategorija kojima se daje zekat, a isto i tim kategorijama se jeli daje sadakatul fitr. Šta je to sadakatul fitr? Abdullah ibn Abbas nam objašnjava pa kaže: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme je naredio izdvajanje sadakatul fitra kako bi postač očistio svoj post od lošeg govora i grijeha. I kao hranu siromasima. Onome koga izdvoji prije Bajram namaza, računaće se kao sadakatul fitr. Onaj koji to izdvoji nakon obavljenog Bajram namaza, računa se kao obična sadaka, bilježi Ebu Davud ibn Mađe kao hasen hadis. Dakle, sadakatul fitr se daje do Bajram namaza i ima, kao što reče Abdullah ibn Abbas, ulogu da očisti naš post, da opravda nas kod Allaha Đelešanuhu za naše poneke ružne riječi i za naša poneka ružna dijela tokom posta od sehura do iftara. Abdullah sin Omerov govori, kaže: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme nam je stavio u obavezu izdvajanje na ime sadakatul fitra jedan sa hurmi ili jedan sa ječma. I to za svakog muslimana, bio on slobodan ili rob, muško ili žensko, bilježe Buharija i Muslim i autori Sunena. Dakle, daje se sadakatul fitr za muško i za žensko, za sve članove porodice, postili oni ili ne postili. Veoma je važno da mi to znamo, da je to materijalno udjeljivanje koje ima duhovnu komponentu. Jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao: najbolja sadaka je ona u Ramazanu. I sami poslanik alejhi salatu vesselam, kako svjedoče ashabi, bio je najdražljiviji, najviše davao, pomagao u mjesecu Ramazanu, upravo zbog toga što u mjesecu Ramazanu su sva dobra djela uveličana kod Allaha Đelešanu i nagrada je veća. Veki ibn Džerah je kazao jedne prilike jednu interesantnu konstataciju. Kaže: sadakatul fitr u mjesecu Ramazanu je poput sehvi sežde u namazu. Sadakatul fitr popravlja greške postača kao što sehvi sežda popravlja greške onoga koji obavlja namaz. Sadakatul fitr je jedna materijalna institucija u čijem haku su ubrojani ovih 8 kategorija ljudi, muslimani i muslimanki,
I to je jedan širok dijapazon koji se kreće među ovih osam kategorija. Međutim, najbolje udjeljivanje, Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ono udjeljivanje koje počinje od svoje porodice pa nadalje. Međutim, i tu imaju neka pravila. Osobe koje treba da prime taj sadakatul fitr, odnosno osobama od naše uže porodice pa nadalje kojima trebamo dati i možemo dati sadakatul fitr, ili osobe kojima ne trebamo ili nismo dužni dati sadakatul fitr. Dakle, loza od koje mi potičemo, ta loza ne spada u udjeljivanje sadakatul fitr. Dakle, to jest dedo, nana, babo i mama, njih smo dužni izdržavati i njima ne dajemo zekat i sadakatul fitr ili običnu sadaku. I loza koja potiče od nas, dakle naš porod, naše dijete i unuče ili paraunuče, njima se ne daje zekat, niti sadaka, niti sadakatul fitr i njih smo dužni da održavamo. Možemo dati sadakatul fitr bratu, sestri i njihovoj djeci. Sa očine strane možemo dati sadakatul fitr našoj hali i našem amidži i njihovoj djeci. Sa majčine strane našoj tetki i našem medajđi i njihovoj djeci i unučadima. Dakle, veoma je važno da mi znamo ove kategorije kojima trebamo, kojima ne trebamo ili odnosno kojima je dozvoljeno, kojima nije dozvoljeno dati sadakatul fitr u mjesecu Ramazanu. Šta mi dobijamo kod Allaha Đelešanu kao nagrade? Ljudi su skloni tome da priupitivaju i da se nadaju nagradi kada učine neko dobro djelo. Sljedeći hadis nam govori koja je to nagrada, pa poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: ako musliman obuče siromašnoga muslimana, Allah Đelešanu će ga obući odjećom dženeta. Ako nahrani gladnoga muslimana, Allah Đelešanu će njega nahraniti plodovima dženeta. Ako napoji žednog muslimana, Allah Đelešanu će njega napojiti sa zapečaćenog dženetskog napitka. Molimo Allaha Đelešanu da mi budemo revnosni klanjači i postači. Molimo Allaha Đelešanu da prije Bajram namaza izdvojimo i udjelimo naše sadakatul fitrove kako bi naš post bio što potpuniji, nagrada što veća i Allahovo Đelešanu zadovoljstvo što opširnije. Amin, ja rabil alemin. Wassalamu alaikum.